Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Dobar dan, poštovani gledaoci. Jedna od zastava Evrope je i ona duginih boja. Što se toga tiče, u Evropi smo. Parada ponosa u Sarajevu, bez problema i incidenata. Više poruka, jedan dio se odnosi da porodice mora biti prihvatajuće, pune ljubavi, podrške, da ne treba biti nasilje nad LGBTIQ osobama i ostalim generalno, da porodice mora biti te koje daju slobodu i podršku. A naši zahtjevi su da se donese zakon o javnom kupnju kantonu Sarajevo koji će biti u skladu sa dobrim praksama i evropskim standardima, da se donese zakon o istospolnom partnerstvu, da se donese zakon koji će omogućiti transrodnim osobama u Bosni i Hercegovini da ostvari svoje pravo. Neke stvari se ponavljaju iz godine u godinu i od same 2019. kad je prva povorka organizirana, a to je nažalost da mi i dalje imamo slučajeve nasilja koje nije nužno samo fizičko. Negdje tu podrazumijevamo i emocionalno nasilje, finansijsko, u vidu nekih manipulacija, uskraćivanja, nažalost i fizičko. I onda je tu postoji također jedan obrazac zbog neprijavljivanja, koji je vrlo sličan sa mnogim drugim obrascima neprijavljivanja nasilja. To je strah od odmazde, strah od života u takvom okruženju, a i u konačnici strah od nekog institucionalnog nepovjerenja, da institucije neće na odgovarajući način moći zaštititi žrtvu, a procesuirati nasilnika. Pa, mislim, živimo u demokratskom društvu. Sasvim je logično da ljudi mogu da kažu svoje mišljenje. Ono što mi uporno ponavljamo jeste da niko ne smije da širi govor mržnje niti poziva na nasilje. Došli sam da podržim svoj ćerku. Roditelji su tu zapravo od početka s nama, ali smo ih sad naglasili ove godine zbog ove teme porodičnog okupljanja. Oni su tu, oni će nositi ovaj transparent, tako da podrška su definitivno. Pa, važno je eto, da narod vidi da su to ipak normalne osobe, da to nisu bolesnici, kako ih nazivaju svakakvim imenima, i da smo mi tu svoju djecu, svaka dobro.